Tema ovogodišnjeg četvrtog po redu Jahorina ekonomskog foruma su nove ekonomije, digitalizacija, inovacije, tehnologija i komunikacije. Kako su kazali organizatori, razlog za ovu temu leži u činjenici da u savremenom društvu ovi vidovi tehnologije, odnosno ovi vidovi razvoja zauzimaju vrlo visoko mjesto, te da je neophodno uhvatiti se u koštac sa svim onim što donosi četvrta generacija industrije, odnosno novo industrijsko doba. U uvodnim obraćanjima predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović i premijerke Srbije Ane Brnabić istaknuto je da je Bosna i Hercegovina mala zemlja, da je mala zemlja u stvari Srbija kao i kompletan region, te da pozitivne prakse do kojih su svaka od zemalja, kad govorimo o Bosni i Hercegovini, Srbiji, pa i entitetu Republika Srpska, pozitivne prakse do kojih se došlo, da njih treba primjenjivati, da je neophodna saradnja, a da je poseban važan segment investiranje u obrazovanje djece, prije svega u osnovnim školama. U nastavku pogledajmo šta su kazali u svojim uvodnim obraćanjima. Naša cijela regija daleko zaostaje za zemljama Evropske unije u inovativnom smislu. To najbolje ilustruje podatak da je u 2017. godini u 15, pod navodnicima, starih članica Evropske unije bilo registrovano ili je bilo u procesu registracije skoro 68.000 patenata, odnosno svega 13 u svim zemljama Zapadnog Balkana. Da bismo uhvatili priključak, treba nam dovoljno školovanih stručnjaka u potpuno novim oblastima. Ja čvrsto verujem da je digitalizacija u državi, odnosno uvođenje elektronske uprave, najbolji odgovor za efikasnu, transparentnu državnu upravu, za efikasnije usluge građanima i najbolja alatka u borbi protiv korupcije. Svijet ulazi u eru opšte povezanosti, razvijene robotike i vještačke inteligencije. Ove promjene donose tektonske promjene u načinu poslovanja, obrazovanju, demografskim trendovima i u skoro svim drugim sferama života. Forum je i ove godine okupio nekoliko stotina učesnika, a bit će nastavljen i sutra sa nekoliko panela. Toliko za ovo javljanje. Studio.